Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Nastavljene borbe u pojasu Gaze, očekuje se kopnena akcija izraelske vojske. Stotine žena u 7 BH gradova izrazile protest protiv nasilja nad ženama i femicida. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona izglasala nepovjerenje vladi. Stoti rođendan Sarajevske filharmonije obilježen gala koncertom pod palicom slavnog italijanskog dirigenta Riccarda Mutija. Sve su intenzivniji apeli da se Gazi dostavi humanitarna pomoć nakon što je Izrael stavio pod potpunu blokadu. Zbog nedostatka goriva s radom je prestala jedina preostala elektrana u Gazi. Hezbolah je i danas bombardovao Izrael, na što je Izrael odmah uzvratio bombardovanje položaja u Libanu. Od subote ubijeno najmanje 1100 palestinaca u pojasu Gaze i 1200 Izraelaca. Povrijeđene su hiljade osoba. Izrael formira vladu nacionalnog jedinstva. Ovako zvuči život u Gazi danas, a potom muk. Izrael i dalje ispaljuje stotine projektila na pojas Gaze. Pojedina naselja sravnjena su sa zemljom. Samo smo čuli projektile koji padaju na nas i našu djecu. Ubili su našu djecu i nas. Ne znamo gdje da idemo. Kažu da je ovo područje sigurno. Šta je sigurno? Nije sigurno. Ubijaju nas mučki. Niko ne vidi šta nam se dešava. Hamas uzvraća napade. Iznad izraelskog grada Aškelona željezna kupola presreće projektile. Izraelska vojska pustila je novinara u pograničko izraelsko naselje, kibuc Kfar Aza, u kojem su militanti Hamasa pobili cijele porodice u subotu, prvog dana napada. Danima se nadmoćna izraelska vojska borila da uđe u naselje. Ko ovo može učiniti? Mora da su odbacili ljudskost i ostalo je samo nešto nehumano. Vidjeti kolica za bebe sa rupama od metaka i krvlju. Ko prilazi bebi i ubije, ko ubije majku. Vidio sam tijela u njihovim domovima. Minuta šutnje u Evropskom parlamentu, kao i u Bundestagu, za izraelske žrtve. Traži se od Hamasa da pusti taoce. Nakon izraelske potpune blokade bez goriva je ostala jedina elektrana u Gazi. Izrael na granici gomila trupe. Vjeruje se da se sprema kopnena invazija. Oglasio se jordanski kralj porukom da bi rješenje dvije države donijelo mir i stabilnost u regiju. Vladimir Putin pozvao je obje strane da na minimum svedu broj civilnih žrtava. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan kritikovao je Izrael zbog razmjera odmazde nad Gazom. U međuvremenu Izrael je objavio da se formira vlada nacionalnog jedinstva. To znači da se neće donositi odluke koje se ne tiču trenutnog ratnog stanja, saopšteno je. Time je na pauzu stavljena i pravosudna reforma zbog koje se od početka godine protestuje na ulicama Izraela. Još jedna BH državljanka napustila jutros Izrael, potvrdio je za BHT1 ambasador naše zemlje u Izraelu Duško Kovačević. Dodao je da zemlje regiona više ne organizuju letove radi evakuacije, pa su komercijalni letovi sada jedina opcija za izlazak. Građani Bosne i Hercegovine nemaju obavezu da se javljaju ambasadi, tako da nemaju informaciju koliko ih je trenutno u Izraelu, kao ni da li među njima ima povrijeđenih ili poginulih. Putovanja u Izrael se ne preporučuju do daljnjega. Ambasada Bosne i Hercegovine iskazala je spremnost da pomogne svima u skladu sa mogućnostima. U jeku porasta slučajeva femicida u Bosni i Hercegovini širom naše zemlje održani su protesti pod sloganom Niti jedna više. Uz aktivističke grupe, formalne i neformalne, kao organizatore, okupili su se mnogobrojni građani Sarajeva, Mostara, Banja Luke, Tuzle, Zenice, Bijeljine i Lukavca, te tako iskazali svoju podršku žrtvama nasilja uz poruku Niste same. Posebna je simbolika održavanja protesta 11. u mjesecu zbog činjenice da su se dva svirepa zločina nad ženama odigrala upravo na ovaj datum u protekla dva mjeseca. Na skupovima koji su održani širom Bosne i Hercegovine istaknute su brojne činjenice koje se odnose na nasilje nad ženama, a jedna od njih upućuje na to da je 48% žena u Bosni i Hercegovini pretrpjelo seksualno i rodno zasnovano nasilje.
Bitno je da društvo zna, da građani i građanke ovog društva znaju da se apsolutno neadekvatno primenjuju hitne mjere zaštite u kontekstu zaštite žrtava nasilja, da su kazne za počinioce ovih oblika nasilja ekstremno male i da apsolutno smo već kao društvo razvili visoki stepen tolerancije na nasilje prema ženama i djevojčicama. Zakonodavni okvir postoji, međutim sve češće i češće se dešava da imamo ubistva žena kao rezultat trpljenja dugotrajnog nasilja. Na to danas želimo da upozorimo. Mi, kao što znate, nažalost, reagujemo onda kad se desi nešto brutalno. A brutalno se desilo u Radačicu i od tada čini mi se da su i naše institucije malo počele biti osjetljivije. Mi stojimo danas ovdje i u ovim brojnim gradovima u Bosni i Hercegovini da kažemo da stvarno moraju biti malo brži, da se žrtve moraju zaštititi, a da se počinitelji nasilja moraju kazniti po hitnom postupku. Protesti su održani u 7 gradova Bosne i Hercegovine, Sarajevu, Mostaru, Banjoj Luci, Tuzli, Zenici, Bijeljini i Lukavcu i na svim skupovima pročitani su zahtjevi upućeni prema nadležnim institucijama, policiji, sudovima, parlamentu. Zahtjevi su uvijek isti. Strože kažnjavanje počinitelja nasilja, hitno postupanje u slučajevima nasilja nad ženama, obavezna procjena rizika i provjera historije nasilja, da li je bilo znači ranijih pokušaja, prijetnji, zastrašivanja ili direktnog fizičkog, psihološkog ili drugog oblika nasilja. Da poručimo i stručnoj javnosti i građanima da ne mogu da se ogluše na učestali broj ubistava, jednostavno moramo učiniti sve što možemo da to i nasilje nad ženama spriječimo, a samim tim i ubistva koja se svakodnevno događaju. Hiljadugodišnji patrijarhat je stvorio jednu uparloženost da tako mora da bude, da je žena vlasništvo muškarca, da on ima pravo, da ima sve. Znači, mi moramo sve te predrasude razbijati kroz razgovore, radionice, edukacije. Želimo ukazati na jednu neželjenu pojavu, odnosno pojavu u čitavom svijetu, a ne samo u našem gradu, a to jeste femicid. Femicid koji obilježava zločin počinjen iz mržnje nad ženom, sam zato što je žena. Tražimo da se femicid uvrsti kao krivično delo u krivično zakonodavstvo, pošto femicid jeste u stvari delo nečinjenja. Osim toga, tražimo da se bolje poštuju zakonske odredbe, da se izriču hitne mere zaštite i zaštitne mere, da se vrše procjene rizika koje su obavezne za sve službenike institucija. Učesnici skupova su poručili kako traže hitnu i djelotvornu reakciju odgovornih institucija na svim nivoima u Bosni i Hercegovini, te korjenitu promjenu u svim društvenim sferama gdje se ovakva uvjerenja, oblici svijesti i prakse potiču, zataškavaju ili prečutno odobravaju. Svaki naredni slučaj femicida, dodaju, odgovornost je cijelog društva. Gradačac, grad na sjeveroistoku Bosne, još se nije oporavio od tragedije koja ga je pogodila prije tačno 2 mjeseca, kada je Nermin Sulejmanović surovo i javno zlostavljao, a zatim ubio svoju nevjenčanu suprugu Nizamu Hećimović i još 2 osobe. U ovom gradu još se podsjeća na tu tragediju. Rijad je bliski rođak Nizame Hećimović, koju je u Gradačcu na današnji dan mučki ubio njezin partner Nermin Sulejmanović, i to sve pred očima njihove djevojčice. Rijad za BHRT priča da se obitelj još nije oporavila od šoka. Ni danas ne vjeruju što je sve Nizama trpjela, a slike njezine patnje ne blijede. Emotivno smo i dalje potrešeni i još uvijek vlada taj jaz i jako nam nedostaje svima. Nećemo dozvoliti da ovo sve tek tako prođe, da bude, kako kažu, smeteno po tepih. Slučaj Nizame Hećimović ogolio je sve slabosti našeg sustava, kako sigurnosnog, tako i pravosudnog. Da imamo tu sud koji se nije jednome oglasio, nikad više ništa. Od policije ne vidim nikak izvještaje. Imamo, policija je poslala izvještaj za bezbjednost, za to gradsko vijeće što je prekinuto, ali su radili ono copy-paste. Isto koji i prošli mjesec, što je bilo sve je dobro, ali... Na primjer, dobili smo izveštaj sigurnosti za avgust da je bio zadovoljavajući, a u avgustu mjesec smo znači imali 3 ubistva u Gradačcu, što je po meni malo, ajmo reći, kontradiktorno. Neformalna grupa građana u Gradačcu svakodnevno šalje upite vlastima. Žele znati štiti li itko žene od nasilnika. Još uvijek nismo dobili put konkretan žrtve, od same prijave nasilja do zbrinjavanja žrtve, kao i do sankcionisanja nasilnika. Znači, nikad nismo dobili zvanični odgovor, bez obzira što smo pismenim putem to podnijeli našim upravama. I dalje se žene boje prijaviti jer ne znaju kako
kako će nakon svih ovih dešavanja koje se desila, kako će se završiti ta njihova prijava? Svi koji su bili blizu i koji su to doživjeli, nije baš jednostavno. Nije. Ima tu dosta nekog straha, anksioznosti. Ne osjećamo se baš toliko sigurni. Ubojica Nermin Sulejmanović još nije sahranjen, ni nakon 2 mjeseca nitko ne želi preuzeti njegovo tijelo. Iako bi grad Gradačac izdvojio novac za njegov ukop, grobno mjesto za Sulejmanovića nitko ne želi dati. Građani Gradačca kažu da je to priča o životu koji nitko ne bi poželio. Neusvajanje zakona na sjednici Doma naroda, zatim otkazivanje hitne sjednice predstavničkog doma državnog parlamenta pokazali su svu nestabilnost vladajuće većine. Međutim, vladajuća koalicija ne želi govoriti o mogućem raspadu koalicije i najavljuju novi sastanak naredne sedmice. Za BH javnost posljednja neslaganja nisu ništa novo. Kaznu za mogući nerad ili blokadu institucija lideri bi mogli osjetiti tek na lokalnim izborima. Lideri trojke sa jasnim stavom, SNSD mora mijenjati pravila, dok iz SNSD-a smatraju da je problem u dogovoru trojke. HDZ ipak poziva na dogovore. Način ponašanja u kome propuštanje evropskih zakona se tretira kao usluga trojki, a od nas se traži da glasamo za ovakve prijedloge kao što ovaj, to više neće ići. Moram reći da naši partneri ovdje u Bosni i Hercegovini, znači HDZ je konstanta kao što znate godinama, ali kolege iz trojke definitivno moraju malo više između sebe da razgovaraju, jer po onoj staroj narodnoj puno babica, kilava dječica, bojim se da nigdje nećemo stići. Ne želimo slati neku negativnu poruku, nego mislim da ipak razgovor i dogovor u Bosni i Hercegovini je neophodan između političkih stranaka i svih naroda i ja vjerujem da će to prevladati. Redovni sastanak koalicije trebao bi biti održan naredne sedmice u Banjoj Luci, kažu iz koalicije. Ovaj put ne samo o zakonima, razgovarat će se i o načinu ponašanja. Ovakva neslaganja nisu novina za političku scenu, kažu naši sagovornici, samo je bilo pitanje vremena. Zostaje onaj temeljni politički konsenzus oko najbitnijih pitanja i vidimo da suprotne sile djeluju iz Republike Srpske, suprotne iz Federacije, na jedan način iz Sarajeva, na drugi iz Mostara i sve dok se u tom krugu ne riješe i ne stave na stol i iskreno partnerski ne riješe ta otvorena pitanja, nastavit će se uvjetovanja. Ova koalicija kada je došla na scenu i kada je formirala institucije vlasti, podijelila sve pozicije i funkcije od onih najviših do onih najnižih, obezbijedila budžet za redovne plate, sada je došlo na red nešto drugo, a to je da se pokaže ko je veći Bošnjak, ko je veći Srbin, ko je veći Hrvat. I to je ono što mi gledamo na našoj političkoj sceni godinama unazad. Mogućnost prijevremenih izbora u Bosni i Hercegovini ne postoji, sve i da dođe do raspada koalicije na državnom nivou. Sjećate se 2012. 2010. SDP pobjedio, došao na vlast, poslije 2 godine s 300.000 pao na 100.000 glasova. To je bila jasna poruka šta su ljudi mislili o toj vladavini SDP-a. Mislim da će sad lokalni izbor biti pravi lakmus papir toga. I šta se desi na tim, ukoliko dođe do jednog potpunog kolapsa SDP-a i stranaka trojke na lokalnim izborima, to će biti poruka i za više nivoje vlasti. U međuvremenu, lideri HDZ-a i Naroda i Pravde razgovarali su iza zatvorenih vrata u Mostaru, kako kažu, o trenutnoj političkoj situaciji. Tvrde da se ono što opterećuje stranačke odnose našlo na stolu, no detalje ćemo ipak morati sačekati do narednog sastanka koalicionih partnera. Poslanici Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona na hitnoj sjednici izglasali su nepovjerenje vladi premijerke Amre Mehmedić. Nova skupštinska većina koju čine SDA, DF, NES, SBB i samostalni poslanici tokom diskusije iznijeli su primjedbe na rad aktuelne vlade i pozvali premijerku da podnese ostavku. Premijerka Mehmedić i nova opozicija koju sada čine stranke Trojke, HDZ i Bosansko-Hercegovačka inicijativa Kasumović Fuad tvrde da je izglasavanje nepovjerenja politička odluka nove većine te da je vlada koju su vodili ostvarila dobre rezultate. Mislim da sam u svom vrlo detaljnom i iscrpnom izlaganju zapravo potvrdila da je ova vlada radila jako dobro za nepunih 10 mjeseci. Politika je takva, nova parlamentarna većina ima pravo da bira novu izvršnu vlast, ali navodi koji su izneseni od nove parlamentarne većine su, po mom skromnom mišljenju, vrlo neosnovani. Prije svega, znači, pokrenuli smo proceduru iz razloga neizvršavanja obaveza koje je vlada imala
u odnosu na program rada vlade i na program rada Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Ta vlada nema više podršku nove većine u Skupštini. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković započeo je višednevnu radnu posjetu u Ruskoj federaciji na poziv potpredsjednika vlade Ruske federacije Aleksandra Novaka. U Moskvi je Višković danas prisustovao plenarnoj sjednici 6. Ruske nedelje energetike. Istakao je da je saradnja između Ruske federacije i Republike Srpske u oblasti snabdijevanja gasom od velikog značaja za energetski sektor. Današnjem samitu prisustovali su i ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić, direktor elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Staša Košarac i šef predstavništva Republike Srpske u Moskvi Duško Perović. Veoma je značajna saradnja Ruske federacije i Republike Srpske. Treba da znamo da mi se snabdijevamo bez obzira na probleme koji su bili u neke protekle dvije godine sa gasom iz Ruske federacije i to je jedan od značajnih energenata za naše područje i u drugom entitetu i u Republici Srpskoj. U Sarajevu je održana inauguraciona sjednica Komisije za saradnju s NATO-om Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući komisije Josip Brkić informisao je članove učešću BH delegacije na NATO samitu u Vilinjusu u julu ove godine, te o statusu informacije o preporukama NATO-a po dokumentu informacija o realizaciji aktivnosti po programu reformi 2021. i programu reformi 2022. godine. Dogovoreno je također i pokretanje procedure izrade programa reformi 2023. u skladu s ranije usaglašenom metodologijom. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je saveznike da pojačaju snabdijevanje oružjem prilikom njegove prve posjete sjedištu NATO-a od početka rata u Ukrajini. Zelenski je zatražio protivvazdušnu odbranu, rakete dugog dometa i municiju. Međunarodni saveznici Kijeva sastali su se u Briselu da bi razgovarali o isporuci oružja s fokusom na zadržavanje ukrajinske kontraofanzive u napredovanju i na obezbjeđenje vazdušne odbrane. Predsjednik Ukrajine izrazio je zabrinutost da bi kriza u Izraelu mogla skrenuti pažnju sa rata koji bjesni u njegovoj zemlji. Ukrajinski ministar odbrane prisustvovao je prvom sastanku Vijeća NATO-a Ukrajina formiranog ljetos kako bi se Kijev približio savezu. Veoma je važno preporučiti čelnicima da odu u Izrael i da podržimo te ljude, samo ljude. Ne govorim ni o kakvim institucijama, samo da podržimo ljude koji su bili pod terorističkim napadima, ljude koji sada umiru. Jako je važno. Jedinstvo je važnije nego biti sam. Borbe su se nastavile na istoku Ukrajine. Poginula su najmanje dva civila, saopštile su ukrajinske vlasti. Pogođena je i škola u centru Ukrajine, pri čemu su poginule najmanje 4 osobe, uposlenici škole. Kanada je objavila da će Ukrajini dati 19 miliona dolara pomoći u zimskoj odjeći i opremi te municiji. Vlasti Estonije saopštile su da će popravak oštećenog gasovoda između te zemlje i Finske trajati najmanje 5 mjeseci. U međuvremenu, ministri odbrane dvije zemlje izjavili su da je istraga o uzrocima oštećenja u toku. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv dvije osobe, Dragana Babića i Milivoja Maletića, koji su osumnjičeni za ratne zločine tokom 1992. godine. Zločini se odnose na ubistvo 6 žrtava, kao i teška zlostavljanja više desetina osoba nezakonito zatvorenih u objektu u mjestu Pribinić kod Teslića. Navode optužnice, tužilaštvo će dokazivati pozivanjem 57 svjedoka, od kojih dvojicu svjedoka uz mjere zaštite, kao i prilaganjem 90 dokaznih materijala. Optužnica je prosljeđena Sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje. Učenik prvog razreda Srednje mješovite škole u Žepču uhapšen je danas nakon što je u školu donio pištolj te prijetio profesorici. Prema preliminarnim rezultatima, pištolj nije bio napunjen, potvrdila je portparol Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona Aldina Alić. Uprava škole je u 13 časova i 15 minuta informisala policiju da je učenik vatrenim oružjem uputio prijetnje profesorici i zatim pobjegao. Pronađen je u porodičnoj kući te slijedi dalja istraga. Sa ciljem prikupljanja informacija te dokumentovanja navedenog događaja u službenim prostorijama policijske stanice Žepče će se obaviti razgovori sa maloljetnikom kao i svim drugim licima koje raspolažu određenim informacijama.
U poduzimanje aktivnosti na dokumentovanju ovog slučaja su uključeni službenici sektora kriminalističke policije, a o svemu je obaviješten i dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona. 29 nezaposlenih majki iz Bosne i Hercegovine dobilo je priliku za zaposlenje putem projekta Fondacije Mozaik i Vlade Češke. Projekat obuhvata nezaposlene majke s djecom predškolskog uzrasta. Odabrane kandidatkinje prošle su tromjesečni program osposobljavanja. Nezaposlenost žena veoma je velika, ističu iz Populacijskog fonda Ujedinjenih nacija. Polovina radno sposobnih žena isključena je sa tržišta rada bez prihoda, kojim bi izdržavale sebe i svoju porodicu. Projekat posebnu pažnju posvećuje ženama koje imaju djecu predškolske dobi, nudeći im 3 mjeseca obuke na radu uz podršku mentora. Prvi put da je neko u stvari zaista uradio nešto po pitanju mladih majki koje su dugo vremena već nezaposlene. Projekat je ponudio 3 mjeseca obuke na radu, što jako dosta znači jer smo dobili ogromnu podršku od strane mentora. Neke od odabranih kandidatkinja iskoristile su priliku i za aktivno učešće na tržištu rada. Produžen mi je ugovor, tako da vrlo sam zahvalna i sretna što nastavljam svoju karijeru u punom svijetlu. Postizanje veće rodne ravnopravnosti unutar radne snage ima značajno veći potencijal za jačanje ekonomske održivosti u društvima niske stope fertiliteta. Istovremeno, Bosna i Hercegovina ima 600.000 radno neaktivnih žena, što je glavni razlog nastanka ovog programa, ističu iz fonda. Pružiti mogućnost ženama da rade i da budu plaćene isto kao muškarci za taj svoj rad, da nema tog jaza između spolova, da najavim da smo spremni udvostručiti iznos za ovakve programe u sljedećoj godini. Najavljena je druga faza projekta s većim brojem kompanija i većim brojem nezaposlenih žena. Uspostavljanje društava koja su otporna na demografske promjene predstavlja najdjelotvorniji pristup u rješavanju ovog problema. Otvorena je multimedijalna izložba Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne koju realizuje Uprava za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Izložba predstavlja dvogodišnji rad više od 100 eksperata iz oblasti društvenih i humanističkih nauka. Njihov cilj je da javnost upozna s kulturno-civilizacijskim nasljeđem, intelektualnim, obrazovnim i umjetničkim dostignućima, moralnim, estetskim i socijalnim vrijednostima i idealima BH muslimana, duhovnom otvorenošću te dubokim historijskim iskustvom suživota, dijaloga i prožimanja s drugim religijama i religijskim kulturnim tradicijama. Izložbu u galeriji Kolegijum Artisticum u Sarajevu posjetioci mogu da pogledaju do 18. novembra, nakon čega će biti predstavljena i u drugim značajnim centrima u regionu i Evropi. 100. rođendan Sarajevske filharmonije obilježen je večerašnjim gala koncertom na kojem je orkestar predvodio jedan od vodećih i najpoznatijih dirigenata današnjice, maestro Ricardo Muti. I u ispred Narodnog pozorišta Sarajevo mnogobrojni građani su mogli uživati u ovom muzičkom spektaklu. Slavni italijanski dirigent maestro Ricardo Muti, koji već treći put dolazi u Sarajevo povodom posebnog jubileja, prvi put je dirigovao koncertom Sarajevske filharmonije kao poklon građanima Bosne i Hercegovine. 18. pravoljudski film festival otvoren je u kinu Meeting Point kino konceptom filma Kućni filmovi režisirke Vukice Đila sa pratećom muzikom uživo LP Dua Sonje Lončar i Andrije Pavlovića. Program će kroz 6 festivalskih dana biti posvećen kreativnom dokumentarnom i eksperimentalnom filmu. Osnovna tema festivala je društvena i politička nevidljivost na raskrsnici rada i politike, nit koja se prožima kroz raznolik filmski program sačinjen od 21 filma. Projekcije filmova pratit će i javno predavanje i rasprava pored redovnih razgovora s autorima nakon filmskih projekcija. Centralni dio ovogodišnjeg 39. izdanja književne manifestacije Susreti Zijadi Zarević bit će održan 14. i 15. oktobra u Fojnici. Susreti će ovog puta biti održani u oktobru, dok su se do sada održavali krajem novembra. Najavljeno je novo čitanje klasika bosansko-hercegovačke književnosti i predstavljanje godišnjaka. Drugog dana manifestacije učesnici će položiti cvijeće na spomen bistu Zijedi Zarevića, a potom će biti održana akademija i dodijeljene nagrade za najbolji literarni rad srednjoškolca iz Fojnice, kao i nagrade za najbolju kratku priču pripovijetku Susreta Zijedi Zarević. Završni dio susreta, 39. susreta, počinje u subotu u 17:30
novim čitanjem klasika BH književnosti. Ove godine govorimo o Maku Dizdaru. Nakon toga u 19 sati imamo razgovor sa gostom susreta. Ove godine to je poznati bosansko-hercegovački pisac Damir Uzunović. Godišnjak broj 38. U njemu je navedeno sve ono što se događalo na proteklim susretima Zija Dizdarević. Priče onih koji su bili nagrađeni na prošlogodišnjem konkursu, razgovor sa prošlogodišnjim gostom susreta, književnikom Andrejem Nikolaidisom. Toliko o trećem dnevniku, želimo vam mirnu i laku noć. Doviđenja.